posljednja 24 sata u Srbiji je na koronavirus testirano 14.946 osoba, od kojih je pozitivno 2.771, dok je nažalost 56 osoba preminulo. Na respiratorima je 213 pacijenata. Podsjetimo, juče je od ukupno 9.840 testiranih, njih 2.081 bilo pozitivno, dok je nažalost preminulo 59 osoba. Na respiratorima je bilo 218 pacijenata. Medicinski deo kriznog štaba apsolutno je za uvođenje COVID propusnica koje će važiti 24 sata. Ponovio je epidemiolog Branislav Tijodorović, ali je izrazio i sumnju da se može postići i opšti konsenzus o toj meri. Ipak jedan hotel na Staroj planini već je odlučio da od 1. januara uvede 24-časovne COVID propusnice. Tijodorović je naglasio da je medicinski deo kriznog štaba kao savjetodavno telo vlade predložilo uvođenje COVID propusnica koje će važiti 24 sata. Kako je rekao, COVID propusnice su već dale rezultata. Imamo značajno povećanje vakcina među mladim ljudima između 18 i 35 godina starosti. U centralnim gradskim opštinama u Beogradu vakcinisano je više od 30% mladih, dok je u Nišu vakcinisano čak 50,36% mladih. To je važno jer se mladi najviše kreću, zaražavaju i prenose virus. Nažalost, pre neki dan preminula nam je od COVID-a nevakcinisana devojka stara svega 25 godina i pritom bez pratećih bolesti, naglasio je Tijodorović.